Grupa mladih ljudi iz Šida se volonterski priključila humanitarnoj organizaciji Srbi za Srbe iz Beograda, te ovom prilikom organizujemo turnir u Pikadu, koji je pod nazivom Pikado iz bloka, koji će biti održan 8. marta sa početkom u 17 časova u ugostiteljskom objektu u Šidu, ulici Karađorđeva broj 64. Svrha turnira je prikupljanje novčanih sredstava za socijalno ugrožene višečlane porodice širom Balkana. U ovom prilikom bih želeo da pozovem građane Šida da se priključe samoj manifestaciji. Također, ko ne želi da učestvuje u takmičarskom dijelu, može svojim dolaskom i doprinosom u vidu svojih mogućnosti da pomogne sam rad organizacije. Nama ovo nije prva humanitarna akcija. Ista ova grupa mladića je prošle godine organizovala humanitarnu žurku kojom prilikom su također skupljena novčana sredstva koja su uplaćena na žiro račun humanitarne organizacije Srbi za Srbe, gdje uz pomoć mnogobrojnih donatora, sponzora i prijatelja prikupljena značajna materijalna sredstva. Također želimo da nastavimo i ovim turnirom Pikado iz bloka sa daljim aktivnostima i želio bih da napomenem da su za same učesnike turnira organizovane nagrade u vidu pehara i medalja za prvo, drugo i treće mjesto.